Na redovnoj sednici Upravnog odbora Košarkaškog kluba Pirot održanoj u ponedeljak 5. aprila 2021. godine razgovaralo se o rezultatima takmičarske ekipe, ali i spornim utakmicama i pobedama u posljednja 4 kola onih klubova koji se bore za opstanak u Košarkaškoj ligi Srbije. To što se Košarkaški klub Pirot kao debitant našao u borbi za opstanak nisu dovoljne reči opravdanja u našem neiskustvu, već u našem poštenju. Nismo znali ni verovali da poput pojedinih ekipa možemo odlagati utakmice zbog navodnog COVID-a kad nam odgovara da poput naših konkurenata u borbi za opstanak možemo dogovorom da ostvarimo neočekivane pobede i to protiv ekipa iz vrha, iako smo i protiv njih gubili mnogo puta u posljednjim sekundama. Nismo se žalili ni brukali poput aktera spornih utakmica. Srpska košarkaška javnost zna o kojim utakmica i timovima je reč, već pošteno odradili svaki minut na terenu. Iz svega navedenog smatramo da je ovo saopštenje neophodno jer smo mi naših 9 pobjeda zaslužili, ali nažalost ne i naši konkurenti koji su dobar deo svojih 10 ili 11 pobjeda dobili na poklon od timova koji su dali sebi za pravo da budu iznad lige i takmičenja, kaže se u saopštenju. Zato tražimo i podržavamo inicijativu Košarkaške lige Srbije, Košarkaškog saveza Srbije i svih oni kojima je još uvek stalo do teško stečenog ugleda košarkaškog sporta u zemlji, olimpijskog, svetskog i evropskog šampiona. Podržavamo da se uključe državni organi i ispitaju aktivnosti i posljednji rezultati u Košarkaškoj ligi Srbije, pogotovo što je i država ove sezone nesebično izdvojila značajna finansijska sredstva i spasila srpske košarkaške klubove u danima teške pandemije. Što se tiče Košarkaškog kluba Pirot, pripremamo se i nadamo da ćemo pobedama na posljednje 2 utakmice na domaćem terenu izboriti da i sljedeće sezone grad Pirot ima prvoligaša, kaže se u saopštenju Upravnog odbora Košarkaškog kluba Pirot.